Put oslobođenja, put povjerenja. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Drugi dan posete Bosne i Hercegovine, predsjednica Hrvatske Kolinda Grabar-Kitarović posjetila je Srednju Bosnu. Na svoju inicijativu posjetila je Ahmiće i Križančevo selo kod Viteza. Podsjećamo da je BH javnost ranije osuđivala hrvatsku predsjednicu što nije posjetila Ahmiće, u kojima su se desili teški zločini tokom rata u našoj zemlji. Da, posjetila sam Ahmiće i Križančevo selo. Vjerujem da ste već primijetili da na takva mjesta pijeteta volimo odlaziti u tišini. Jednostavno dati, dakle, pokloniti se žrtvama, razmišljati o prošlosti, ali prije svega s nakanom da se ta prošlost nikada ne ponovi i gledati u budućnost. U budućnost dobrih odnosa ne samo između Hrvata i Bošnjaka, već i svih naroda i svih građana ovdje, ne samo u središnjoj Bosni, već i u Bosni i Hercegovini. Posjeta hrvatske predsjednice Bosne i Hercegovine je prepuna poruka ljubavi, zagrljaja i pomirenja. Pokušaj je da se odnosi izglade i da se vrate na početno stajalište, a to je da je Hrvatska najveći prijatelj Bosne i Hercegovine. Ipak nakon posjete koja se desila prije 2 godine, ništa se nije promijenilo. I dalje su neriješena pitanja izbornog zakonodavstva, granice, preduzeća, Pelješkog mosta. Pružiti potporu ovdje kao prijatelj Bosne i Hercegovine, kao predsjednica Republike Hrvatske koja je prijatelj Bosne i Hercegovine, koja je jedna od najbližih susjednih država i koja vam želi ništa drugo nego samo dobro u vašem unutarnjem razvoju. Novi pristup Kolinde Grabar-Kitarović, državnički, a ne stranački. Drago mi je da vidim da je promijenila svoje stavove i da više ne zastupa stavove da treba da se miješa u izborni zakon, u donošenje izbornog zakona i u bilo kakva unutrašnja pitanja Bosne i Hercegovine. Ipak otvorena pitanja su ostala otvorena, bez rješenja na vidiku. Nigdje ja nisam vidio zaista da je došlo do određenih iskoraka, tako da čini mi se da bez obzira na sve ta priča o prijateljstvu ostaje na nekom dugom štapu. Čini mi se da je to samo još jedan pokušaj da se na nekakav simbolički način prezentiraju odnosi dvaju država. Član predsjedništva Bosne i Hercegovine Bakir Izetbegović smatra da se otvorena pitanja moraju početi rješavati. Mi nemamo, nažalost, pomaka otvorenim pitanjima koja su stara decenijama. Tako da sam danas insistirao, dakle, na pitanju granice, na pitanju trošenja vodnog resursa iz Buškog jezera, na pitanju ogromne imovine Bosne i Hercegovine koja se nalazi u Hrvatskoj, koja nije vraćena na državi Bosne i Hercegovine i firmama. Ipak posjeta Ahmićima, zbog čega su hrvatsku predsjednicu najviše osuđivali, u Bosni i Hercegovini se desila nenajavljeno i samoinicijativno. Mislim da je to možda i najvažnija stvar koja je urađena u ova 2 ili 3 dana. Mislim da je ovo jako pozitivan znak, posebno zato što ovo i nije bilo najavljeno u protokolu i smatram da je ovim zaista dosta toga ispravila. Preći s riječi na djelo. To bi trebao biti odgovor iz Bosne i Hercegovine. Burne reakcije javnosti izazvale su izjave predsjednice Udruženja Majki Enklava Srebrenica i Žepa Munire Subašić, koja je nakon susreta sa predsjednicom Hrvatske kazala kako zna samo šta se desilo u Srebrenici, te da ne zna ništa o drugim mjestima na kojima su također počinjeni strašni ratni zločini. Razlike među žrtvama ne smiju postojati. Munirine riječi uvrijedile su mnoge žrtve, posebno one u Ahmićima. Iz Udruženja žena žrtva rata kažu kako se nadaju da će se Munira obratiti javnosti i objasniti zašto je to rekla. Zbog čega je to rekla Munira, samo Srebrenica, vjerujte da ni meni nije jasno, znajući da Munira obilazi mnoga stratišta, da prati mnoga suđenja u Haškom tribunalu, da se bori za pravdu, istinu i borbu protiv nekažnjivosti. Razlike između žrtava Ahmića i Srebrenice ili bilo kojeg drugog mjesta na kojem su počinjeni stravični zločini nema. Oni koji su preživjeli logore HVO-a poput Heliodroma, Dretelja i druge zatvore, trebaju znati da riječi Munire Subašić nisu generalno stav svih onih koji su iz Srebrenice, poručio je Emir Suljagić. Moram vam reći da sam bio lično duboko pogođen tom izjavom. Bio sam pogođen tom izjavom kao čovjek, kao građanin Bosne i Hercegovine. I moram ovdje reći da gospođa Subašić to nije rekla u ime onih koji su preživjeli Srebrenicu. Ona je to mogla reći samo u svoje ime.
i to je njena stvar. Osim toga, žrtve ne očekuju da predsjednica Hrvatske nakon najblaže rečeno podrške haškim osuđenicima i dalje nosi titulu Kraljice Balkana. Posebno što mene je dirnulo je i naše članstvo nazvati predsjednicu Hrvatske Kraljicom Balkana, znajući da Kolinda cijelo vrijeme štiti ratne zločince, veliča ratne zločine, genocid, udruženi zločinački poduhvat. U Srebrenici je počinjen najveći ratni zločin, zločin genocida, no ipak i Ahmići u svoje ime nose težinu stravičnog ratnog zločina. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik sastao se danas sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem. Razgovarano je o unapređenju odnosa između Srbije i Republike Srpske, projektu autoputa koji bi trebalo da spoji Beograd i Banja Luku, Hercegovinu i istočni dio Republike Srpske sa Srbijom. Bilo je riječi i o zajedničkoj deklaraciji čiji bi prijedlog trebalo da bude utvrđen do sredine februara. A priča oko navodnog formiranja paravojnih jedinica u Republici Srpskoj i prisustva pripadnika Srpske časti u Skupštini Republike Srpske se nastavlja. Predsjednik Skupštine tvrdi da je njihovo prisustvo u zgradi previše ispolitizirano. Dodaje da su bili gosti druge organizacije kojoj je uredno odobreno prisustvo i koja ima pravo na korištenje prostorija entitetskog parlamenta. Ovdje nije bila nikakva vojna formacija, ovdje nisu bili nikakvi naoružani ljudi, ovdje nisu bili ljudi sa nekakvim kriminalnim dosijeom koji je bio na uvidu. Sva procedura oko zakazivanja tog sastanka je odobrena organizaciji koja ima pravo da koristi prostorije Narodne skupštine. A kao goste pozvala je nekoliko predstavnika iz ove organizacije koje ste rekli Srpske časti. Niti su to ljudi kojima bi danas kad se prijavili trebalo da se zabrani boravak u Narodnoj skupštini. Vi znate da i u Narodnoj skupštini može da uniformisan čovjek dođe. Zajednička komisija Narodne skupštine i Vijeća naroda Republike Srpske usaglasila je novi amandman Kluba Bošnjaka koji se odnosi na Zakon o pravobranilaštvu. Amandmanom se propisuje da se prilikom imenovanja u ovu instituciju vodi računa o proporcionalnoj zastupljenosti konstitutivnih naroda. Ugradili smo dakle normu koja je i na državnom nivou u Zakonu o pravobranilaštvu ista, a i to je u entitetu federacija regulisano odlukom vlade. I što je važno za klub Srba, taj amandman ne podriva prava i vitalni interes srpskog naroda u Republici Srpskoj. Sindikat uprave Republike Srpske upozorio je da će preduzeti sve mjere sindikalne borbe ukoliko vlada Republike Srpske hitno ne počne sa isplatama punih naknada troškova prevoza zaposlenih u oblasti obrazovanja, nauke i kulture, uprave radnika unutrašnjih poslova i pravosuđa. Traže poštivanje odluke Ustavnog suda Republike Srpske koji je uputstva o načinu obračuna naknade osporio kao neustavne. Vlada je pozvana na hitan odgovor, a rok je 26. januar. Neko mora za ovo da snosi odgovornost, jer je ovakvim načinom i ovakvim radom vlade Republike Srpske ponovo proizvedena ogromna šteta prema radnicima koji imaju pravo na naknadu troškova prevoza. Pozivamo naravno vladu da i resorna ministarstva da odmah i podhitno primjenjuje odluke Ustavnog suda, odnosno da obračunava naknadu za prevoz u skladu sa zakonom o platama i posebnim kolektivnim ugovorom. A druga stvar jeste da je na ovaj način nastupila šteta. Te radnike treba obeštetiti, treba im nadoknaditi tu štetu. Damir Mjehić iz Tuzle predati danas u nadležnost kantonalnog tužilaštva Tuzla nakon što je uhapšen jučer na Jahorini u zajedničkoj akciji FUPA i MUPA Republike Srpske. Mjehić se vješto krio od policije više od 4 godine koristeći tuđe dokumente. Damir Mehić Bibi, prepoznatljivo lice tuzlanskog kriminalnog miljea, više od 4 godine vješto se skriva od pravosudnih organa. Saznajemo da je najveći period skrivanja proveo na Kosovu, ali često je bio i u Bosni i Hercegovini. Konačno je iza rešetaka, a u junu 2014. godine mu je određen pritvor.
osumnjičen za dva ključna djela, ključno djelo ubijstvo i pokušaj ubijstva, odnosno ono što je već poznato da je 22. juna 2013. godine u centru Tuzle ispalio veći broj hitaca, tada je ubio Emira Đinića i teško povrijedio Naila Hodžića. Međutim, ovo lice se duže vremena nalazilo u bjekstvu, tačnije 4,5 godine. Zajedno sa Mehićem uhapšeni su Jalmir Fezić iz Tuzle i Jazur Hadžić iz Brčkog. Oni su, sumnja se, bili Mehićevi pomagači. Čuvali su ga, vozili, nabavljali falsifikovana dokumenta. Kod Damira Mehića je prilikom lišenja slobode i prilikom pretresa pronađena lična karta sa imenom i prezimenom, odnosno ličnim podacima u ličnoj karti na ime Almira Fezića, koji je osumnjičen za pomaganje učinitelju krivičnog djela. Kako nezvanično saznajemo, Almir Fezić je radio prije 4 godine u sigurnosnoj agenciji FLEK, čiji je vlasnik Mehićev brat, dok Azur Hadžić još uvijek radi u ovoj agenciji. S obzirom da je Mehić određen pritvor još 2013. godine, sada će mu biti održano ročište, te će ga ispitati tužilac kao i njegove pomagače. 11 peradarskih kompanija u Bosni i Hercegovini dobilo je grant sredstva u iznosu od oko 1,6 miliona maraka. Projekt razvoja tržišne poljoprivrede dovešće i do poboljšanja konkurentnosti sektora peradarstva u Bosni i Hercegovini. Financijeri su USAID i ambasada Švedske u Bosni i Hercegovini. Naravno da ovi projekti doprinose popravljanju standarda koji su potrebni za Evropsku uniju, kako zdravstvenih, tako i svih ovih drugih uslova koji se traže. I normalno da su to ove 4 firme ispunile koje su primljene već da mogu da izvoze. Dobro je i to što je Evropska komisija odobrila i što je to ustaljena praksa. Glavni cilj ovog našeg projekta jeste zapravo povećanje frekvencije i kvaliteta, znači internih kontrola unutar našeg proizvodnog procesa. Kada govorimo o procesima proizvodnje, znači one se odnosi na primarnu i finalnu proizvodnju. Radimo na zaštiti proizvodnje i ostalo, pa smo onda konkurisali za naše članice, za naše farmere, vezano za opremu, za objekte savremenu koja će poboljšati proizvodne rezultate, koja će poboljšati uslove proizvodnje i u skladu sa svim propisima koje traži Evropska unija. U Aleji zaslužnih građana u Beogradu sahranjen je Oliver Ivanović, lider građanske inicijative SDP. Od jednog od najznačajnijih lidera Srba sa Kosova, pored porodice i stranačkih kolega, oprostio se i veliki broj građana iz cijele Srbije. Još nema odgovora Euleksa i UNMIK-a povodom zahtjeva Srbije za uključivanje u istragu o ubistvu Ivanovića. Čelnik građanske inicijative Oliver Ivanović sahranjen je u Aleji zaslužnih građana u Beogradu. Direktor srbijanske policije rekao je da državni organi imaju određena saznanja koja ukazuju na moguće izvršioce ubistva Olivera Ivanovića. Na osnovu međunarodne operativne policijske saradnje smo dobili jedan trak koji vodi ka najvjerovatnije vozilu koje je korišćeno za izvršenje ovog krivičnog dela. Ministar unutrašnjih poslova Srbije Nebojša Stefanović ponovo je zatražio od međunarodnih institucija na Kosovu da se državni organi Srbije uključe u istragu ubistva. Ono što je važno za Republiku Srbije je takođe da upozorimo da se već vidi da iz istrage, odnosno iz istražnih organa na Kosovu i Metohiji koji sprovode istragu ovog teškog krivičnog dela, već cure prema medijima određene informacije koje mogu otežati dalje tok istrage. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić razgovarao je telefonom sa predsjednikom Kosova Hašimom Tačijem. Vučić je zatražio da se u istragu uključe organi Srbije. Priština je spremna na saradnju, ali u skladu s važećim zakonima. U nastavku i najaktuelnija dešavanja u svijetu. 52 osobe su poginule u požaru koji je zahvatio autobus u sjeverozapadnom regionu Kazahstana. 5 putnika je uspjelo da pobjegne iz zapaljenog vozila. Još uvijek nije poznato da li su putnici bili kazahstanske nacionalnosti ili su državljani neke druge zemlje. Makedonija je pokazala da ima kapacitet da sprovede reforme u duhu vrijednosti NATO-a i postane faktor stabilnosti u regionu, ocijenio je u Skoplju generalni sekretar alijanse. Stoltenberg je na sastanku s makedonskom ministricom odbrane rekao da je Makedonija pokazala da ima kapacitet da se fokusira na demokratske procese i reforme u odbrani. Stoltenberg je potvrdio politiku otvorenih vrata u NATO.
Olujni vjetrovi, snježne padavine i poledica izazvali su u Grčkoj, Velikoj Britaniji, Njemačkoj, Holandiji i drugim dijelovima Europe nestanak električne energije, otkazivanja i kašnjenja u drumskom, željezničkom, avio i vodenom saobraćaju. Policija i vatrogasci imali su pune ruke posla zbog brojnih sudara u sjevernoj i južnoj Njemačkoj, koji su se dogodili zbog klizavih puteva i obilnih snježnih padavina. Jaki vjetrovi koji dostižu i 110 km na sat doveli su do nestanka struje na jugoistoku Engleske, čime je pogođeno na hiljade domaćinstava. U dvorištu policijske stanice u švedskom gradu Malmeu je došlo do eksplozije u kojoj nije bilo povrijeđenih. Detonirana je po svemu sudeći ručna bomba, a u eksploziji je oštećeno više vozila. Toliko za sada. Gost Dnevnika u 19 sati je šef misije OSCE u Bosni i Hercegovini, Bruce Berton. Do 19 sati, lijep pozdrav!